Sedam osoba uhapšeno je zbog ubistva Monike Sper, koja je 2004. godine izabrana za Miss Venezuela, i njenog bivšeg supruga, koji su bili žrtve neuspele pljačke naoružane bande, koja je par ubila na očigled njihove petogodišnje ćerke. Ključnu ulogu u hapšenju sumnjičenih odigrala je digitalna kamera Monike Sper, koja je poslednjih godina živjela u Majamiju. Kamera je pronađena tokom pretresa kući jednog od osumnjičenih, a snimci su doveli do kriminalne bande.